Najveće je predstavničko tijelo Bosne i Hercegovine u Sandžaku, BH konzulat i krovna institucija Bošnjaka u Srbiji, Bošnjačko nacionalno vijeće, dijeli zajednički cilj, jačanje bošnjačke zajednice. Sastali su se i otvorili prioritetne teme, očuvanje identiteta, ostvarivanje prava i realizaciju projekata doslovno u svim oblastima. Nije jednostavno, ali je lakše ako je djelovanje koordinirano. Imamo puno projekata, prije svega koje se odnose na oblast obrazovanja, u kojima možemo biti partneri i u nekih narednih 4 do 6 sedmica pokušat ćemo napraviti neku dinamiku aktivnosti kako bismo se zajednički obratili prema potencijalnim partnerima u Bosni i Hercegovini. Tražili smo i pomoć od konzulata prema državi Bosni i Hercegovini u smjeru obrazovanja naših studenata u Bosni i Hercegovini i planiramo u narednom periodu organizovati jedan sastanak sa kantonalnim vlastima u kantonu Sarajevo.